Pravo na besplatnu rehabilitaciju u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima u trajanju od 10 dana imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija koji imaju prebivalište na teritoriji Republike Srbije i čija penzija ne premašuje iznos od 37.809 dinara. Pravo da se jave na oglas imaju svi korisnici penzija koji osim penzije koja je do navedenog iznosa nemaju druga lična primanja. Pravo da se jave na oglas imaju i korisnici penzija koji su to pravo ostvarili primenom domaćih propisa i koji primaju inostranu penziju, s tim što zbir tih dveju penzija ne može da bude veći od 39.850 dinara. Preračun inostrane penzije se vrši po srednjem kursu Narodne banke Srbije na dan 31.12.2023. Preračunato, to iznosi 1 euro, jednako je 117,1737 dinara. Fond snosi troškove smeštaja i putne troškove pratioca slepog lica i pratioca deteta, koje je ostvarilo pravo na porodičnu penziju, a nesposobno je za samostalni život i rad. Prijave se podnose udruženjima penzionera, odnosno odborima korisnika penzije sa područja filijale fonda na koju korisnik ima prebivalište. Prijave se mogu podneti i u najbližoj organizacionoj jedinici fonda. Prijavu na oglas penzioneri treba da predaju i ček od penzije, onda treba da predaju i dokaz o inostranoj penziji ukoliko primaju inostranu penziju, a to je izvod od banke ili potvrda od inostranog nosioca osiguranja. Uz popunjenu prijavu, penzioneri daju i izjavu na propisanom obrascu o tome gde žele da koriste rehabilitaciju, zatim daju izjavu da nemaju ostala lična primanja, osim penzije, i daju izjavu da nisu koristili rehabilitaciju po oglasu u 2020., 2021., 2022. i 2023. godini. Članstvo u penzionerskim organizacijama nije uslov za korišćenje ovog prava. Penzioneri Pirotskog okruga mogu da koriste rehabilitaciju u Niškoj banji, Prolom banji, Soko banji i Gamzigradskoj banji. Prijave su počele 11. februara i trajeće do 2. marta. Rang lista korisnika penzija koji ispunjavaju uslove za upućivanje na rehabilitaciju se objavljuje 21. dana od dana isteka oglasa.